njemačkom Bundestagu vodila se rasprava povodom 30. godišnjice početka rata u Bosni i Hercegovini. I njemačka vlada prepoznala je stvarne prijetnje po ovu zemlju. Zastupnici tvrde da je Narodna skupština RS-a svojim postupcima poduzela korake koji vode ka secesiji, koju otvoreno i direktno podržava Vladimir Putin. Svi su saglasni u jednom. Nacionalističkoj retorici i veličanju ratnih zločinaca nije mjesto u Bosni i Hercegovini. Danas se sjećamo početka rata u Bosni i Hercegovini prije 30 godina. Mirovni sporazum je doveo do prestanka rata, ali etnička podjela u zemlji još uvijek utječe na svakodnevnicu. Umjesto pomirenja, danas imamo nacionalističku retoriku u politici u kojoj se negira genocid i veličaju ratni zločinci. Narodna skupština RS-a je poduzela konkretne korake koji vode ka odvajanju RS-a od Bosne i Hercegovine. To je napad na jedinstvenu državu Bosnu i Hercegovinu, na mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu i cijeloj Evropi. Takvo ponašanje ne smije ostati bez posljedica. Pozdravljamo aktiviranje rezervnih trupa Altea. Mi unutar vlade ispitujemo opcije za ponovno uključenje naših oružanih snaga u ovoj operaciji, kako bismo u kritičkom momentu u zemlji dali jasan znak da se zalažemo za mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina prolazi kroz najveću krizu od kraja rata. Postoje nastojanja RS-a da se odvoji od države. U tim nastojanjima Dodik ima podršku iz Moskve. Početkom maja će na snagu stupiti prvi korak za odvajanje RS-a. Bosna i Hercegovina važi za jednu od zemalja koja ima najviše mina na svijetu. Izjave ruskog ambasadora u Sarajevu koji kaže da je upitno kako će Moskva reagovati na moguće članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u jasno predstavlja prijetnju protiv stanovništva Bosne i Hercegovine. Vi ako šetate Sarajevom, onda vidite ljude koji žive zajedno u miru. Međutim, to sjećanje na ratu u Bosni i Hercegovini je vrlo prisutno. To su slike koje danas dolaze iz Ukrajine. Bosna i Hercegovina se danas nalazi u najvećoj krizi od kraja rata. Već godinama političari kao što je Milorad Dodik produbljavaju etničke podjele. Njihova separatistička nastojanja jačaju osnivanjem vlastite agencije za oporezivanje i time Dodik želi da se ocijepi od Bosne i Hercegovine. Dodik će uništiti sve što je izgrađeno tokom 27 godina uz veliku podršku iz Moskve. Evropska unija imala je također propust jer je također dala poticaj Dodiku. Sada moramo povući odgovarajuće poteze. Zajedno sa Evropskom komisijom moramo uvesti određene posljedice. To se odnosi na obustavljanje pomoći za RS dok ne bude promjene po pitanju ovog kursa. Druga stavka je ta da Bosna i Hercegovina mora i dalje primati podršku kako bi bila otpornija na utjecaje izvana.